Zrenjaninci su u najboljoj partiji ove jeseni propisno izrešetali mrežu Požarevljena i došli do pobjede koja im osigurala deobu drugog mesta na tabeli. Glavni sudija ove utakmice bio je Dejan Anđelković iz Kruševca, a njegovi pomoćnici Denis Ferčik i Ivica Stojanović iz Aleksnice. Banat je igrao u sastavu Knežević, Ristović, Ćuliberg, Jeremić, Stamenković, Milojević, Zonjić, Metua, Pešić, Vujović i Stevanović. U igru su još ulazili Baljak, Đurović i Paunović. Trener ekipe je Slavenko Kuzeljević. Ekipa Mladog Radnika igrali u sastavu Mišić, Sočanac, Stojanović, Stokić, Ristić, Miletić, Đorđević, Mamić, Nedeljković, Kantar i Vukašinović. U igru su još ulazili Milivojević, Savanović i Jeremić. Trener ekipe je Zoran Ranđelović. Prvu priliku na ovom meču imali su gosti, i to u 9. minutu. Svoj šut oprobao je Nedeljković, ali je lopta završila preko gola. U 10. minutu uzvratio je domaćin, i to preko Milojevića, ali je njegov udarac završio visoko preko prečke. U 11. minutu gosti su imali najbolju priliku u prvom poluvremenu. Mamić je lobovao istrčalo Kneževića, ali je Ćuliberg sa gol linije loptu izbacio u korner. U 20. minutu svoj šut je oprobao i Miletić, ali je lopta završila visoko preko prečke gola Banata. Domaćin je poveo u 29. minutu. Posle kornera Jeremića najviši u skoku bio je Stamenković i glavom loptu zakucao u mrežu. 36. minutu doneo je priliku za crveno-crne. Milojević je dugo vukao loptu, skoro 40 metara, u pravom trenutku poslužio Vujovića, ovaj šutirao, a golman Mišić dobro reagovao. U nastavku susreta prvi prete gosti, i to u 53. minutu. Vukašinović je sjajno prošao i šutirao, a Marcel Metua sa gol linije loptu izbacio u polje. Već u narednom minutu bilo je 2-0 za Banat. Ljubomir Stevanović odlično je primio loptu na grudi, prebacio Đorđevića i pored Mišića loptu poslao u praznu mrežu. Domaći tim je do vodstva od 3-0 stigao u 66. minutu. U kaznenom prostoru u gostiju Jeremić je srušen od strane Sočanca i sudija Anđelković pokazuje na belu tačku. Siguran izvođač najstrože kazne bio je Ljubomir Stevanović. Banat je od tog trenutka vodio sa 3-0. Svoju sjajnu partiju Zoran Vujović je krunisao pogotkom u 70. minutu. Bio je to solo prodor i šut sa ivice kaznenog prostora za vodstvo Banata od 4-0. Gosti su ipak stigli do počasnog pogotka i to u 78. minutu. Lopta je posle duge akcije došla do Nedeljkovića koji je šutirao pod prečku, a nemoćan je bio golman Knežević. Peti pogodak za Banat videli smo posle centar šuta Đurovića i gola Vujovića u 82. minutu, kada je napadač Banata gol postigao glavom za konačnih 5-1. U 85. minutu sa distance je šutirao Stefan Milojević. 4 minuta kasnije njegov prezimenjak iz ekipe Mladog Radnika je šutirao, ali je golman Knežević sjajno intervenisao. Znali smo da nas čeka jedna izuzetno teška utakmica i sigurno da nam je neko ponudio mi minimalnu pobedu pre ovog meča, bili bismo prezadovoljni jer bez obzira na visok rezultat u dobrom delu igre videlo se da gosti imaju jedan kvalitetan tim, iskusan i u svakom momentu mogu da ugroze naš gol. Dali smo, da kažem, iz prve neke ozbiljnije situacije gol, posle toga se utakmica lomila, imali smo par grešaka i na našu sreću greška koja se desila u zadnjoj liniji, Marcel je uspeo na 1-0 da, kažem, izvadi loptu iz gola i posle toga smo veoma brzo dali drugi gol i mislim da je to bio prelomni trenutak ove utakmice. Posle toga sve išlo na našu vodenicu i mislim da su ovi momci pokazali da imaju znanje, da imaju karakter i jednostavno trebala im je jedna ovako, da kažem, uslovno rečeno laka ili ubedljiva pobjeda da bi to samopouzdanje podigli na još jedan veći nivo. Šteta je što to nije bilo ranije, međutim, kažem, i ova utakmica je pokazala da se ovaj tim diže, da ovaj tim ima određeni kvalitet i da uz par pojačanja može sigurno u veoma, veoma ozbiljnu konkurenciju u borbi za Superligu. Banat najbolje onda kad je možda i najpotrebnije u posljednjoj utakmici ove jeseni pobedi to rezultatom 5-1. Tvoj komentar? Da, težak protivnik, derbi kola, vrlo, vrlo bitna za nas pobeda, za taj priključaj, za taj vrh i veoma težak teren, težak protivnik. Ekipa je posle duže vremena proradila, što je najbitnije, imali smo baš dosta, pogotovo mi napadači, kritika manje kolova i to danas smo baš, što se kaže, nadoknadili za celo prvenstvo. Šta možemo očekivati na proleće, uvek teže, da li Banat može do tog prvog ili drugog mesta koji vodi u elitu? Pa da, bit će teže, sve ekipe će se verovatno pojačati i nama bi dobro došlo neka nova osveženja,
Ništa, ostane da se dobro odmorimo, što je najbitnije, da odmorimo glave i da krenemo u pripreme onako kako treba. Posle meča publika je burnim aplauzom pozdravila igrače trenera Kuzeljevića, što je oslikalo njihov stav prema igri fudbalera Banata.